je došao razgovarati s Abramom. Ne boj se, Abrame, ja sam ti zaštita, a nagrada tvoja bit će vrlo velika. Gospodine moj, Jahve, čemu će mi tvoji darovi kad ostajem bez poroda? Ja sam Bog svemogući, mojim hodi putem i pravedan budi, savez svoja sklapam s tobom i silno ću te razmnožiti. Kome će pripadati sve moje stvari kad umrem? Jednog dana ti i tvoja žena Sara imat ćete dijete. Do sada nismo imali djece, a kako to sada kada smo Sara i ja već jako stari 99 godina? Iako je noć, iziđi van i pogledaj na nebo i zvijezde prebroj, ako ih možeš prebrojiti, toliko će biti tvoje potomstvo. O Jahve, kako mnogo zvijezda, toliko da ih nikada neću moći sve prebrojati. Vjerujem tvom obećanju, Jahve. Velika je vjera tvoja, to ću ti uračunati u pravednost. Ovo je savez moj s tobom. Postaćeš ocem mnogim narodima i nećeš se više zvati Abram, već Abraham će ti ime biti, jer naroda mnogih ocem ja te postavljam. Kako to, Jahve, da si mi promijenio ime od Abram u Abraham? Abraham znači otac mnogih, ali sada me poslušaj, Abrahame, što ću ti reći. Dogodine u ovo vrijeme Sara će ti roditi sina. Sara je prisluškivala iza vrata dnevne sobe. Počela se smijati, ali je pokrila usta i nasmijala se sama sebi, jer nije htjela da se čuje. Tada je rekla: Kako ću imati dijete? Imam skoro 100 godina. Abraham je nastavio razmišljati o onome što mu je Jahve rekao. Godinu dana kasnije Sara je rodila sina. Sara i Abraham nazvali su ga Izak, što znači on se smije. Bili su jako sretni i zahvalili su Bogu za Izaka. Godinama kasnije, kad je Izak odrastao, oženio se imao veliko potomstvo od kojeg su nastala prva izraelska plemena.